Dobar dan, dobrodošli na još jednu tribinu u okviru YouTube kanala Kulturnog centra Novi Sad. Ja sam Jelena Todorović-Lazić. Nastavljamo sa predstavljanjem novih država članica Evropske unije, odnosno povodom 20-godišnjice njihovog članstva u Uniji. Ako se sjećate, rešila sam da malo pređemo kroz te njihove trajektorije, kako su oni zapravo postali članice. I videli ste da su Češka i Slovačka donela nam neka interesantna iskustva koje mogu da se primene i u slučaju Srbije. Danas i sledeći put ću govoriti o Kipru. Iz nekoliko razloga sam izabrala da nakon ove dve centralne evropske države bude upravo jedna od dve ostrvske države koja je postala članica u poslednjem petom velikom proširenju 2004. godine. Jedan od razloga je taj što Kipar ima onu zajedničku crtu sa Srbijom, a to je da je podeljena država, odnosno da je država koja nema suverenitet nad celom svojom teritorijom. I vidjet ćemo kako je to, koliko je to njoj otežavalo, odnosno da li joj je uopšte otežavalo njen evropski put. Druga važna stvar zašto sam izabrala Kipar je zato što je Kipar, za razliku od ostalih, odnosno gotovo većine centralnoevropskih država, imao najmanje problema u prilagođavanju evropskim propisima, odnosno harmonizaciji AKI-a. Dakle, to je isto interesantno kako jedna tako mala država je uspela da bude lider u procesu pristupanja. A s druge strane, kažem, da vidimo tu priču oko podeljenog ostrva, oko pregovora, oko eventualnog rešenja, odnosno nerešenja i samog čina članstva uprkos toj podeljenosti. Dakle, danas ću nešto više govoriti o evropskom putu, a sledeći put nešto više o samom kiparskom problemu. Kao što sam rekla, Kipar je postao punopravna članica Evropske unije 2004. godine. Iako podeljen, ipak celo ostrvo se smatra teritorijom Evropske unije. To je ono što je prva, da kažemo, zanimljivost u vezi sa Kiprom. Možemo samo da se stavimo u poziciju da Srbija postane članica, da se promeni perspektiva pa da Srbija bude članica Evropske unije iako nema efektivnu vlast nad celom svojom teritorijom i da se računa kao cela teritorija kao članica Evropske unije. Mislim, to deluje vrlo bajkovito kad se tako kaže, ali recimo, eto, Kipar jeste podeljen, ali je celo ostrvo se smatra teritorijom Evropske unije. Kiparski Turci, odnosno pripadnici zajednice kiparskih Turaka, imaju pravo na državljanstvo Evropske unije, međutim, zakoni Evropske unije su suspendovani na severnom delu ostrva. Dakle, iako jeste članica cijelo ostrvo, ne važe zakoni na severnom delu ostrva, odnosno u Republici Severni Kipar. Takođe, Republika Kipar ima dva zvanična jezika, to su grčki i turski, ali je samo grčki jezik i jedini zvanični jezik Evropske unije. Trenutno je, kada reč o kiparskoj ekonomiji, ona u usponu, uglavnom zbog velikih ulaganja Evropske unije u zelenu energiju i u digitalne tehnologije. Dakle, to je ovako jedan ukratko uvod u predstavljanje, dakle, Kipra. Ono što je uvek privlačilo pažnju u vezi sa Kiprom jeste činjenica da je ta oštra podela između kiparskih Grka i kiparskih Turaka postojala već vekovima unazad i da su usled toga tenzije duboko ukorenjene na samom ostrvu. Ti loši odnosi su nastavljeni i nakon uspešnog pokreta za nezavisnost od britanskog imperializma, kada se ostrvo konačno oslobodilo kolonijalne britanske vladavine 1960. godine, formirajući nezavisnu Republiku Kipar. Tenzije unutar Republike Kipar dostigle su novi maksimum 1974. godine, koja se smatra upravo tom godinom od kada kreće podela ostrva, odnosno od kada je ostrvo i formalno podeljeno, nakon što se grčka vojna hunta, dakle, iz Republike Grčke, prelila na Kipar i to je onda dodatno uzrokovalo nove komplikacije u smislu da je pokrenuta invazija turskih oružanih snaga na severni deo ostrva, na severni Kipar, kao odgovor na to grčko preuzimanje vlasti, odnosno na prelivanje grčke vojne hunte na Kipar. To je zapravo dovelo do podele ostrva.
Ta podela je odvojila Severni Kipar, zvanično Turska republika Severni Kipar, od Republike Kipar, podelivši glavni grad Nikoziju na sever i jug. Nikozija je glavni grad i Severnog i Kipra i Republike Kipar, zajedno sa uspostavljenom vojnom tampon zonom Ujedinjenih nacija. Pored svega toga, Velika Britanija, odnosno Ujedinjeno kraljevstvo, je zadržalo i svoje vojne baze na ostrvu. Dakle, u tom trenutku imamo jednu vrlo kompleksnu situaciju. Da kažem, ta situacija je gotovo 50 godina kasnije, recimo, uslovno rečeno, skoro slična, bez nekih velikih pomaka, ali uz skoro 50 godina pokušaja da se ona reši. Dakle, još uvek Ujedinjeno kraljevstvo ima svoje vojne baze na ostrvu, još uvek su države, odnosno još uvek je ostrvo podeljeno, ali, kažem, zvanično je to započelo juna 1974. godine. Proširenje Evropske unije je bilo jedinstvena prilika, pružalo je mogućnost da se reši taj kiparski spor, koji je, kažem, ostavio ovo ostrvo podeljeno decenijama. U saradnji sa Evropskom unijom, tadašnji generalni sekretar Ujedinjenih nacija, Kofi Annan, je pokušao da reši to pitanje nizom planova koji su imali za cilj pronalaženje sporazumnog rešenja između dve zajednice, dve kiparske zajednice. Na kraju je na referendumu dobio ogromnu, njegovi planovi, odnosno konačni plan je dobio ogromnu podršku kiparskih Turaka, koji su glasali 65% za plan, dok je kiparski Grci su vrlo loše prihvatili taj plan, odnosno loš ishod na referendumu je bio taj što oni nisu glasali za plan, odnosno 74% kiparskih Grka je glasalo protiv tog plana Kofi Annana. Ali, kažem, sledeći put cijela tribina će biti posvećena upravo tom toku pregovora i pokušajima rešavanja kiparskog problema, pa bi se ne bih danas zadržavala previše na tom delu ovog aspekta kiparskog proširenja. Bez obzira na taj ishod, znači na neuspeh referenduma, Evropska unija je nastavila sa pristupanjem Kipra, što je donekle uticalo na zatezanje odnosa između kiparskih Grka i Turaka. Iako Turska republika Severni Kipar nije u Evropskoj uniji, cijelo ostrvo je obuhvaćeno blokom i smatra se da njime de facto vlada Republika Kipar. Odnosno, Evropska unija je do nedavno čak i formalno smatrala da Republika Kipar ima i formalnu vlast nad cijelim ostrvom. Ta situacija se nedavno promenila, pa više čak ni Evropska unija ne smatra da Kipar ima efektivnu vlast nad cijelom teritorijom. Ali, kažem, o tome nešto više na sledećoj tribini. Odakle kreće ta istorijat odnosa između Republike Kipar i Evropske ekonomske zajednice? Republika Kipar je jedna od među prvim državama koja je potpisala sporazum o pridruživanju sa Evropskom ekonomskom zajednicom i to čak, odnosno još decembra 1972. godine. Taj sporazum je stupio na snagu 1. januara 1973. i upravo taj sporazum je ono što je Republici Kipar omogućilo da tako brzo i tako efikasno sprovede proces pristupanja Evropskoj uniji. Sama činjenica je da je ona već dugi niz godina bila pridružena država i da je dosta toga urađeno umeđu vremenu. Dakle, ona nije kao ostalih 8 država postkomunističkog bloka bilo u fazi tranzicije, dakle nimalo šta da se prilagođava jer je već bilo prilagođeno. Zato je sve to bilo dodatno olakšano sa jedne strane, a otežano kiparskim pitanjem, odnosno problemom podeljenosti ostrva sa druge strane. Ali da se, da kažem, danas fokusiramo na ove odnose koji su doveli do tako relativno brzog i efikasnog članstva same Republike Kipar. Puna implementacija ovog dvofaznog sporazuma o pridruživanju trebalo je da dovede do carinske unije u periodu od 10 godina. Tako je bio zamišljen ovaj sporazum. Svrha sporazuma koji je sadržao aranžmane o trgovinskoj, ekonomskoj, finansijskoj i tehničkoj saradnji bila je konsolidacija i proširenje trgovinskih i ekonomskih odnosa između Kipra i Evropske zajednice. Glavne odredbe te prve faze sporazuma
sastojale su se od postupnog smanjenja carina na industrijska dobra i poljoprivredne proizvode i ta faza je trebalo da se završi do juna 1977. godine. Ali ona je ipak produžena još 10 godina, dakle prva faza je umjesto 5 trajala 15 godina do 1987. kada je potpisan dodatni protokol za sprovođenje druge faze. Taj protokol je imao za cilj da, što bi se reklo, utre put progresivnoj implementaciji ciljeva Carinske unije i on je stupio na snagu 1988. godine. Dakle, još uvek smo u periodu dok ove države centralne i istočne Evrope još uvek nisu ni krenule u svoj proces tranzicije, odnosno transformacije. Prva faza, dakle, sporazuma o pridruživanju između Republike Kipar i Evropske ekonomske zajednice je predviđala najpre smanjenje carina od strane Kipra na kvantitativnih ograničenja za industrijske proizvode, osim naftnih derivata i 15 kategorija osetljivih proizvoda i na 43 poljoprivredna proizvoda obuhvaćena samim sporazumom. Druga stvar koju je prva faza predviđala jeste usvajanje zajedničke carinske tarife Unije, koja vodi ka, naravno, uspostavljanju carinske unije, kao i usklađivanje pratećih politika o konkurenciji, državnoj pomoći i približavanju zakona. Ako ste pažljivo slušali prethodne tribine, setit ćete se da je upravo problem, jedan od problema koje su imale države centralne i istočne Evrope, Češke, posmatrane države koje smo mi ovdje posmatrali, Češka i Slovačka, je upravo se odnosio na, između ostalog, i na konkurenciju i na državnu pomoć, a naravno i na približavanje zakona. Dakle, već vidimo tu prednost koju je Republika Kipar imao u startu. Druga faza sporazuma o pridruživanju je predviđala eliminisanje svih preostalih ograničenja u trgovini za proizvode uključene u Carinsku uniju, zatim slobodno i neograničeno kretanje industrijskih i poljoprivrednih proizvoda i usvajanje pratećih politika koje su potrebne za završetak Carinske unije. Pored sporazuma o pridruživanju, Republika Kipar je potpisala i 4 finansijska protokola sa Evropskom ekonomskom zajednicom, počev od 1977. godine. Ti protokoli su bili protokoli o finansijskoj i tehničkoj saradnji i njima je ukupno predviđena pomoć za Republiku Kipar u iznosu od 210 miliona ekija. Ekija je bila tadašnja valuta Evropske ekonomske zajednice, odnosno European Currency Unit. Ova skraćenica ekija upravo potiče od ovog naziva koji sam upravo izgovorila, a to je naravno prethodnica evra. Dakle, ova valuta je prethodnica evra kao zvanične valute eurozone i Evropske unije. Ta pomoć koja je predviđena ovim protokolima je uključivala zajmove, zatim grantove i posebne zajmove. Ukupan iznos prva dva finansijska protokola je bio 30, odnosno 40 miliona ekija i ovaj novac se koristio konkretno za finansiranje projekata razvoja infrastrukture na celom ostrvu. Dakle, najmanje naglašavam na celom ostrvu, zato što je uključivao i projekte, infrastrukturne projekte i u onom delu Kipra gde je Turska Republika Kipar, odnosno Severni Kipar. Među tim projektima treba iz prvog i drugog protokola koji su finansirani tim novcem, treba pomenuti sledeće projekte: kanalizacioni sistem grada Nikozije, zatim projekat razvoja i vodosnabdevanja Vasilikos Metarskinos, zatim Dekelija Power projekat Južnog transportera, master plan Nikozije, to su bili građevinski radovi i izgradnje ulicama Ledras u Nikoziji i aveniji Kirenija koja se nalazi u okupiranom delu Nikozije, odnosno u severnom delu Nikozije. Deo tih sredstava, kao što sam već pomenula, je korišćen u ovim projektima koji se odnose na obe zajednice. To su takozvani projekti dvozajedničke prirode koje je, kažem, koristila i zajednica kiparskih Turaka. Treći finansijski protokol potpisan je 1989. godine u ukupnom iznosu od 62 miliona ekija i on je korišćen za finansiranje projekata u proizvodnim sektorima kako bi se olakšalo njihovo prilagođavanje novim konkurentskim uslovima koji proističu iz protokola, onog prethodnog protokola pomenutog u vezi sa sporazumom o pridruživanju, a koji se odnosi na uspostavljanje Carinske unije. Četvrti finansijski protokol je potpisan
1995. godine između Europske zajednice, sada već Europske unije u stvari, i Republike Kipar. I prvobitno je bio potpis predviđen za, da traje do kraja 1998. godine, ali je usled ubrzavanja pregovora o pristupanju on produžen za određeni period, odnosno do 1999. godine. Predviđena finansijska pomoć je, ovo je bio najveći u finansijskom smislu protokol, 74 miliona ekija je bilo raspoređeno, a oni projekti koji su sada došli na red jesu upravo projekti koji promovišu ekonomski i društveni razvoj Kipra, kao i oni projekti koji olakšavaju tranziciju kiparske privrede. Dakle, sad već smo u fazi da je Kipar podneo kandidaturu za članstvo i da su već počeli pristupni pregovori. I takođe, sve to u cilju pristupanja ove zemlje Evropskoj uniji. Kažem malo pre da je ovaj protokol produžen dodatno do kraja 1999. godine, ali to produženje je upravo imalo za cilj da pruži mogućnost da se celokupna komponenta tog granta u vezi sa četvrtim protokolom isplati za tehničku pomoć i pruži podrška upravo naporima za rešenje kiparskog problema. Koji su to bili projekti u okviru četvrtog protokola? To su prvenstveno ti dvozajednički projekti koji su se odnosili na razvoj civilnog društva i prevod delova Akija na turski jezik. U martu 2000. godine Savet ministara Evropske unije je odobrio uredbu za implementaciju predpristupne strategije. To je zapravo uredba kojom se nastavlja finansijska pomoć, ova prethodna finansijska pomoć i tehnička iz prethodna četiri protokola, za period 2000-2004. godina. I ta je uredba predviđala dodelu 57 miliona evra za Kipar, a projekti za dve zajednice odobreni tokom 2000. i 2001. godine uključivali su restauraciju starog grada Nikozije sa obe strane linije prekida vatre, kao i jačanje veze između sindikata na Kipru i komunikacionu strategiju koja je usmerena na obrazovanje javnosti, odnosno informisanje javnosti. Republika Kipar je zvanično podnela zahtev za članstvo u tadašnjoj Evropskoj ekonomskoj zajednici još 4. jula 1990. godine. Nakon opsežnog ispitivanja kandidature, Evropska komisija je 30. juna 1993. izdala svoje mišljenje, takozvani AVI, odnosno popularni AVI, o zahtevu Kipra, kojim ona priznaje njegov evropski identitet i karakter ostrva, kao i potvrđuje njegovu želju da pripada Evropskoj ekonomskoj zajednici. Sada bih pročitala jedan citat iz tog mišljenja koji je interesantan baš zato što nam dočarava značaj koji Republika Kipar, odnosno ostrvo Kipar, ima za Evropsku uniju. Citat kaže ovako, citat je iz ovog mišljenja Evropske komisije, naravno. Geografski položaj Kipra, duboke veze koje su 2000 godina locirale ostrvo u samom izvoru evropske kulture i civilizacije, zatim, intenzitet evropskog uticaja koji se vidi u vrednostima koje deli narod Kipra i u vođenju kulturnog, političkog, ekonomskog i društvenog života njegovih građana, bogatstvo njegovih kontakata svake vrste sa evropskom zajednicom, sve to Kipru van svake sumnje daje njegov evropski identitet i karakter i potvrđuje njegov poziv da pripada zajednici. Zašto sam pročitala ovaj citat? Zato što se Kipar formalno nalazi u Evropi, ali na samom njenom rubu, zato što mu je najbliže države su mu dve azijske države, Turska i Sirija. Od Grčke je udaljen nekih 770 km, dakle, njegova pozicija, on jeste u Evropi, upravo zato je i značajan što se nalazi na toj, da kažem, granici između civilizacija. I zato je, čini mi se, ovaj citat važan da se istakne značaj Republike Kipar za, kažem, samu Evropu, odnosno Evropsku uniju. Evropski savet je, naravno, u potpunosti podržao ovo mišljenje koje je dala komisija povodom kandidature oktobra 1993. godine, odnosno oktobra iste godine, da bi sledeći Evropski savet na Krfu, održan 1994. zaključio da će sledeća faza proširenja Unije uključiti i dva ostrva, odnosno Kipar i Malta. To je potvrđeno još jednom iste godine na sledećem Evropskom savetu u Esenu.
A Savet za opšte poslove, dakle, govorim o dvema različitim institucijama. Savet pripada Savetu ministara, a Evropski savet je onaj drugi organ u okviru institucionalne strukture Evropske unije, da ne bude zabune. Dakle, nisu to dva ista saveta, niti dve iste institucije. Savet za opšte poslove je marta 1995. godine odredio da će pristupni pregovori sa Kiprom početi 6 meseci po završetku međuvladine konferencije predviđene za 1996. godinu. To je ona bila čuvena međuvladina konferencija kada se dogovarao ugovor iz Amsterdama. Dalje, razmatrajući moguće efekte daljeg proširenja Evropske unije, Evropska komisija je u jednom čuvenom dokumentu, čuvenom u smislu da je taj dokument bio jako važan za pristup, za proširenje, peto veliko proširenje za 2004. godinu, to je dokument koji se zove Agenda 2000. U njemu, on objavljen je 1997. godine i u njemu se, osim predloga o budućem razvoju politike unije nalaze i konkretne reference koje se odnose na situaciju na Kipru, odnosno na kiparski problem. Komisija je u tom, dakle, u Evropskoj agendi 2000 iz 1997. potvrdila ono prethodno mišljenje koje sam malo pre pročitala i tu je dodala ono što je jako važno, a što bih takođe pročitala, da vremenski rok dogovoren za početak pregovora o pristupanju sa Kiprom znači da bi oni mogli da počnu pre nego što se postigne političko rešenje situacije, dakle rešenje situacije na Kipru, ako napredak ka rešenju ne bude postignut pre nego što pregovori treba da počnu, treba ih otvoriti sa vladom Republike Kipar kao jedinim autoritetom priznatim po međunarodnom pravu. Dakle, ovo je ključna stvar koja je odredila dalje tok pregovora, da je Evropska unija bila zainteresovana da sa Kiprom sprovede pregovore, a kasnije i da ga primi, bez obzira na rešenje problema sa njenom podeljenošću. Evropski savjet u Luksemburgu iste godine, 1997. je odlučio da se otpočnu pregovori sa onom prvom grupom država gde se nalazila Češka, a gde nam je sada i Kipar, Češka, Poljska, Mađarska, Estonija i Slovenija. Ti pregovori su zvanično početi marta 1998. godine. U martu 1998. bivši predsjednik Republike Georgije Vasiliju je postavljen za glavnog pregovarača za pregovore o pristupanju Kipra sa Evropskom unijom i koordinatora procesa harmonizacije. Istog meseca kiparska vlada je pozvala predstavnike, odnosno kiparske Turke, da imenuju svoje predstavnike kao punopravne članove pregovaračkog tima za pristupanje Kipra Evropskoj uniji, ali taj poziv je zajednica kiparskih Turaka odbila, iako su sa oduševljenjem prihvatile sve države članice Evropske unije i sve institucije nadležne u okviru Evropske unije. Prva faza pristupnih pregovora Republike Kipar je zvanično započeta aprila 1998. i počela je, naravno, kao i uvek što počinje, analitičkim ispitivanjem AKI-a, odnosno onim procesom koji se popularno zove screening. Ovaj proces je osmišljen tako da se utvrdi u kojim oblastima je koliko država harmonizovana već i koliko treba uraditi na izmeni domaćih zakona da bi se oni uskladili sa zakonodavstvom Evropske unije. Na Evropskom savetu u Helsinkiju, koji je održan decembra 1999. godine, on predstavlja prekretnicu jer je na njemu eksplicitno izvanično rečeno, dakle, ono je bilo mišljenje komisije koje sam malo pripomenula da će ući bez obzira na rešenje, da će se nastaviti pregovori bez obzira na rešenje, eksplicitno je naglašeno da će političko rešenje olakšati pristup Kipra Evropskoj uniji, ali ako se ne postigne rešenje završetkom pristupnih pregovora, odluka Saveta o pristupanju će biti izvršena bez prethodnih uslova. Znači, pri tome Savet treba da uzme u obzir sve relevantne faktore i ovi helsinški zaključci zapravo vrlo jasno stavljaju do znanja da nerešavanje kiparskog problema neće moći da omete napore ostrva da postane članica Evropske unije, što se na kraju ispostavilo kao baš tako. Dakle, upravo se tako i odigralo. U Nici se održao jedan Evropski savet 2000. godine, gde je savet u odlukama pozdravio i izrazio snažnu podršku naporima tadašnjeg generalnog sekretara organizacije Ujedinjenih nacija Kofi Anana,
da postigne sveobuhvatno rješenje kiparskog problema, koje bi bilo u skladu sa rezolucijama Saveta bezbednosti. I Evropski savjet je apelovao na sve zainteresovane strane da doprinesu naporima da se nađe rješenje tog problema. Takođe, sledeći Evropski savjet u Lakenu je istaknuto je da je Evropska unija odlučna da do kraja 2002. godine završi pristupne pregovore sa zemljama kandidatima kako bi te zemlje mogle da učestvuju u izborima za Evropski parlament koji je bio zakazan za 2004. godinu, kao punopravne članice, naravno. Evropski savjet u Sevilji 2002. je potvrdio odlučnost Unije da završi pristupne pregovore do kraja 2002. I taj dug i mukotrpan proces pregovora, u slučaju Kipra, kažem, jeste dug, ali nije bio toliko mukotrpan, je završen Evropskim savjetom u Kopenhagenu krajem 2002. gde je doneta, da kažemo, istorijska odluka da se Kipar i ostalih 9 država kandidata prime kao punopravne članice Evropske unije od maja 2004. godine. Predsednik Tasos Papadopoulos je potpisao taj ugovor o pristupanju Kipra Evropskoj uniji u Atini 16. aprila 2003. I potpisivanje tog istorijskog ugovora koje je održano tokom posebne ceremonije u Atini predstavlja kamen temeljac na putu Kipra ka pristupanju Uniji i predstavlja prekretnicu u modernoj istoriji Kipra. Kipar je ratifikovao ugovor o pristupanju iste godine, jula 2003. a 1. maja, kao što znamo, je postao punopravna članica Evropske unije. Kada je reč o učešću u onim zajedničkim politikama, posebnim zajedničkim politikama, odnosno u onim posebnim oblastima integrisanja, poput Eurozone i Šengena, Kipar je već 2008. godine postao članica Eurozone, usvojio je euro kao nacionalnu valutu. Kipar još uvek nije članica šengenskog prostora, ali upravo taj njegov geografski položaj mu ne dozvoljava da postane članica Šengena. Blizina Sirije i Turske su od presudnog značaja za nedozvoljavanje Kipra da bude članica Šengena i njena udaljenost, kažem, fizička od ostalih država članica Šengena i država članica Evropske unije. Kipar je jedan put do sada predsedavao Evropskom unijom i to je bilo od 2012. godine. A samo malo da se osvrnemo još na sam tok. Dakle, rekla sam da je sve išlo glatko, ali da vidimo koliko je glatko to išlo. Ono što smo, ne onako detaljno kao za Češku i Slovačku, dakle, da prođemo kroz izveštaje o napretku države. Takođe i za Kipar, kao i za ostale države, važi da su mogle da otvore i zatvore 31 poglavlje. Naglašavam 31 u odnosu na 35 koliko danas ima u tom pregovaračkom akiju. U novembru 1998. godine i komisija objavila svoj prvi redovni izveštaj o napretku svih država, pa i Kipra, koji je, naravno, u delu koji se odnosi na Kipar, donosi pozitivnu ocenu njegovih kapaciteta za članstvo. Ta procena je ponovljena i sledeće godine, u sledećem izveštaju 99. Dok je u novembru 2000. godine, kada je objavljen treći izveštaj, eksplicitno naglašeno da je Kipar samo jedna od dve države koja u potpunosti ispunjava sve političke i ekonomske kopenhagenške kriterijume i da pokazuje, naravno, značajan napredak u harmonizaciji mnogih oblasti. Dakle, ovo je rečenica koju većina država koje su tada pristupale nije dočekala, pa sve do poslednjeg izveštaja, dakle sve do onog predpristupanja, a neke čak nisu bile spremne, poput Bugarske i Rumunije, čak ni nakon pristupanja da se kaže da su bile potpuno ispunile sve uslove. Dakle, hoću da naglasim uspeh Republike Kipar, odnosno njenu spremnost da efikasno i ranije, doduše, okolnosti su išle na ruku, ali u sve u svemu jeste to jedan interesantno dostignuće koje, naravno, treba naglašavati ovakvim prilikama koju ja imam danas da vam predstavim. Ovo je tema o kojoj se ne govori previše u našoj javnosti, ne samo u neke strane se dotakne eventualno problema kiparske podeljenosti i problema koji je sličan sa kojima Srbija, ali ovaj sam deo kako i zašto je Kipar postao članica, mislim da nema prilike da se o tome govori previše na javnoj sceni.
Da se vratimo dakle, na 2001. godinu, na savetu za pridruživanje između Kipra i Evropske unije, je ministri spoljnih poslova Evropske unije su čestitali Kipru, da se nadovežemo, da sam ja stala sa pohvalama za Kipar, na visokom nivou usklađenosti sa pravnim tekovinama Unije u tom trenutku. U redovnom izveštaju, naravno, koji je usledio iste godine, je ponovljeno dakle, da je važan napredak postignut u pravcu pune harmonizacije i njegova snažna posvećenost uspešnom završetku pregovora o članstvu. Takođe se ističe da je Kipar nastavio da ispunjava političke i ekonomske kriterijume i naglašava se da je postigao značajan napredak u različitim oblastima i prosto ima jedan dobar nivo uspostavljanja administrativnih kapaciteta za sprovođenje obaveza iz budućeg članstva. U sledećem redovnom izveštaju iz 2002. godine navedeno je da su Kipar i Malta jedine dve zemlje koje su ispunile i političke i ekonomske kriterijume. Dakle, ponavlja se ono ocena iz 2001. ali se dodaje posebno da je Kipar u tom periodu za tih godinu dana postigao i snažan ekonomski rast pored toga što ispunjava sve političke i ekonomske kriterijume. U poslednjem izveštaju, poslednjem do pristupanja, objavljenom 2003. godine, Evropska komisija je utvrdila da je Kipar postigao visok stepen usklađenosti i da je napredovao ka postizanju adekvatnog administrativnog kapaciteta, neophodnog za punu implementaciju evropskog AKI-a. Dakle, kao što rekao, 2004. je Kipar postao punopravna članica Evropske unije. Za malu podeljenu ostrvsku državu Evropska unija je predstavljala jedno prilično atraktivno, da kažemo, rešenje. Kiparskim Grcima je izgledalo da je tako načinjena zaštitna mreža u odnosu na Tursku, pa je tako u jesen 2004. godine, dakle 6 meseci nakon članstva, Eurobarometar radi 2 puta godišnje na svoja redovna istraživanja o silnim temama u Evropskoj uniji, odnosno u pojedinačnim državama članicama i u državama kandidatima, ne samo u državama članicama. Pa je u tom jesenjem istraživanju 73% Kiprana odgovorilo da veruje da time što su postali članice Evropske unije se oni osjećaju sigurnije. Time se potvrđuje ova pretpostavka da im je tako, da su oni videli Evropsku uniju kao garant i mrežu od eventualne nastavka prodora i invazije Turske, za koju sam rekla da joj je jako blizu, na nekih 50 km od samog ostrva. Međutim, šta se dalje odigravalo nakon što je ona postala članica? Kipar je prošao i kroz dosta turbulentan period izazvan svetskom ekonomskom krizom, kada je bio jedna od 4 države kojima je morala Evropska unija da pomogne finansijski. Dakle, pored Grčke, sve se pričalo o Grčkoj, a tu su se nalazile i Portugalija, i Kipar, i Irska. Dakle, bile su 4 države koje su bile najviše pogođene svetskom ekonomskom krizom, finansijskom krizom prvenstveno. Dakle, kriza hipotekarnih kredita u Sjedinjenim Američkim Državama je izazvala talas koji je stigao naravno i na obale Evropske unije. Pošto je malo pre krize pristupio eurozoni, dakle, kao što sam rekla, 1. januara 2008. godine, Kipar je bio jako pogođen ovom krizom. 13. marta 2012. problemi su se pogoršali pošto je opao kreditni rejting države, a slično tome, nešto kasnije, juna 2012. Jedna međunarodna agencija za procenu kreditnog rejtinga pod nazivom Finch je smanjila rejting obveznica koje je izdala Republika Kipar i vlada je morala da zatraži spas od Evropskog fonda za finansijsku stabilnost, odnosno Evropskog mehanizma za stabilnost. Slučajan sa velikim ekonomskim teškoćama i mogućnošću da bude prva država članica koja će biti uklonjena iz eurozone. Dakle, ne, to nije bila Grčka, to je ipak bio Kipar koja je pretila najveća opasnost od izbacivanja iz eurozone. Kipar je dobio svoj paket pomoći. Eurogrupa, Evropska komisija, Evropska centralna banka i Međunarodni monetarni fond dogovorili su marta 2013. godine taj sporazum za pomoć Kipru od 10 milijardi evra. Kao reakcija na finansijsku krizu, Kipar je sada bio suočen sa ogromnim ekonomskim izazovima. U kom smislu? Sve to je praćeno rastom
krajnje levičarskih evroskeptičnih partija, kao što su Komitet za skup radikalne levice, partija koja je tada nastala, danas više ne postoji, i Nova internacionalistička levica, to je takođe partija koja je tada nastala, koja danas postoji ili nije parlamentarna stranka. One su se pojavile kao odgovor na mere štednje koju je dogovorila kiparska vlada. Za razliku od država članica Evropske unije, koje su ove postkomunističke države gde je euroskepticizam koji je nastao u tom sličnom periodu ili nešto malo ranije, pretežno bio ili ostao pretežno desničarski, ovaj kiparski euroskepticizam je kao i grčki, uglavnom levičarski. Paket pomoći je izazvao različite reakcije na Kipru. Od nekada snažne pro-EU države, odnosno stanovništva, ti strogi uslovi paketa pomoći su zategli odnose između Evropske unije i Kipra. Nakon sporazuma o paketu pomoći porasli su socioekonomski problemi koji su ubrzo praćeni delegitimizacijom Evropske unije u tim kiparskom diskursu i kiparskim medijima. Stanovništvo je počelo da razmišlja o tome da možda treba da se izađe iz Evropske unije. I u istraživanjem Eurobarometra iz 2013. godine pokazalo se da čak 89% Kiprana ne osjeća da se njihov glas čuje na evropskom nivou u poređenju sa 67% koliko je bio prosek tada u Evropskoj uniji. Dakle, taj prosek u Evropskoj uniji je bio jako visok, kažem, to je sve izazvano tim krizom kao takvom, ali brojka od 89% je, da kažemo, iznenađujuće frapantna. Stanovništvo Kipra je bilo frustrirano tim merama štednje, to je nesumnjivo, i one su doprinele tom smanjenju nivoa lojalnosti Evropskoj uniji. 2016. kada je Kipar izašao iz tog nadzora trojka mehanizma, a trojka mehanizam je mehanizam koji čine Evropska komisija, Evropska centralna banka i Međunarodni monetarni fond, dakle, morao je da bude u tom mehanizmu da bi uopšte se završio sprovođenje tog paketa pomoći. Ta osjećanja prema Evropskoj uniji su počela postepeno da se, ne da se vraćaju na staro, ali recimo da postaju sve pozitivnija. To nam sugeriše da je evroskepticizam na Kipru ipak nije više tvrdi evroskepticizam, već je postao, da kažemo, meki evroskepticizam. Dakle, više se nije fokus na oštrom protivljenju i na napuštanju, već na nekim konstruktivnim kritikama pojedinih aspekata koji ne funkcionišu. Tokom 2019. godine primećuje se pad, konačni pad tih visokih nivoa evroskeptičnih stavova koji su se pojavili tokom i nakon finansijske krize. Pa je tako prolećni Eurobarometar iz 2019. izvestio da je podrška Evropskoj uniji porasla za 13% i da je dostigla čak 54% Kiprana koji podržavaju Evropsku uniju. Kažem čak, zato što je ta brojka bila na izuzetno niskom nivou prethodnih godina tokom krize. Slično tome, uprkos snažnom protivljanju evru nakon ekonomske krize, evro kao eurozoni, eurovaluti, 82% Kiprana je 2019. bilo za nastavak učešća Kipra u eurozoni. Iste godine poverenje Kipra u Evropsku uniju se učetvorostručilo. Dakle, sa 13% koliko je iznosilo 2013. poraslo je na 54% 2019. 2013. nakon usvajanja mera štednje, 45% Kiprana je odgovorilo da se smatraju građani Evropske unije, dakle samo 45%, dok je ta brojka 2022. godine porasla na 72%. Evropska komisija je 2021. godine donela onaj čuveni plan za oporavak usled država članica usled pandemije i taj plan za oporavak i otpornost je naravno obuhvatio i Kipar. Tim planom je predviđeno 1,2 milijarde evra grantova i zajmova u okviru instrumenta za oporavak i otpornost. To finansiranje će olakšati implementaciju vitalnih investicija i reformi navedenih u tom samom planu za oporavak. A posebno što je važno za Kipar jeste da će finansiranje pomoći da se poboljša pristup obnovljivim izvorima energije, budući da trenutno Kipar ostaje potpuno izolovan od evropske energetske mreže,
usled svog, da kažem, nezgodnog geografskog položaja. Dakle, ako ćemo da sumiramo situaciju, Kipar je prošao jedan vrlo interesantan put do članstva, ali interesantan put nakon članstva. Znači, osjećanja i raspoloženja građana Kipra prema Evropskoj uniji su imala značajne amplitude. Naravno i razlozi koji su do toga dovodili su bili vrlo očigledni i vrlo potkrepljeni konkretnim dokazima, ali, kažem, konačno Kipar se vratio na te svoje nivoe podrške Evropskoj uniji od samog, od 2004. i od samog trenutka članstva. Zahvaljujem se na pažnje. Sljedeći put ćemo, kažem, detaljno preći situaciju sa kiparskim problemom, odnosno podeljenošću ostrva, ovog ostrva u Sredozemnom moru.